Poštovani gledalci YouTube kanala Balkanska Tarava, dobrodošli. Gost na našem kanalu je gospodin Milojko Pantić, sportski novinar, komentator. Gospodine Pantiću, dobar dan, dobrodošli na naš kanal. Dobar dan i pozdrav svim tvojim slušalcima i gledalcima. Gospodine Pantiću, u futbolu naša reprezentacija se kvalifikovala na prvenstvo, odnosno na evropsko prvenstvo u futbolu u Nemačkoj sljedeće godine. Nisu se baš sjajno pokazali. Kakve su vaše impresije? Ja, ovako, ne znam kako ovaj, ti misliš da daš naslov ovoj emisiji, ali ako mene pitaš, ja bi emisiju nazvao antisrpska i antisportska vlast u Srbiji. Naime, u nedelju 19. novembra vidjelo se crno na belo ko i kako vodi državu Srbiju, pa sledstveno tome i njen sport. Tog dana su u isto vreme igrali srpski gurači lopte, kako ja zovem igrače u toj privatnoj selekciji srpskog vlastodržstva, protiv Bugarske u Leskovcu, i Novak Đoković u finalu završnog turnira osmorice najboljih tenisera sveta u Torinu. Gurači lopte su se, zahvaljujući svom selektoru koji o trenerskoj struci pojma nema, jedva provukli na evropsko prvenstvo igrajući pred praznim stadionom sa Bugarskom u Leskovcu 2-2. Dok je Novak Đoković pred očima celog sveta u Torinu u isto vreme definitivno i za sva vremena postao ne samo najbolji teniser sveta svih vremena, nego po meni i najbolji sportista planete Zemlje u 21. veku. Srpski štampani mediji su sutra dan na naslovnim stranama i na svojim sportskim rubrikama veličali i slavili navodni istorijski uspeh fudbalera u Leskovcu, a na marginama su obavestili javnost da je i Novak Đoković uspešno završio godinu kao najbolji teniser svih vremena. Takav medijski tretman dva sportska događaja koji se po važnosti i veličini ne mogu porediti. Moguće je samo u zemlji Srbiji u kojoj je vlast antisrpska, pa sledstveno tome i antisportska. Jer kako porediti svetski teniski turnir koji prati cela planeta i nižerazrednu fudbalsku utakmicu pred praznim stadionom u Leskovcu? Pardon, nije bio prazan. Bili su tu u ložama neostvareni fudbalski huligan na mestu predsjednika Srbije Vučić, njegov klimoglavac, predsjednik Fudbalskog saveza Srbije Dragan Čajić i Čajićev zamjenik, bolje reći pravi fudbalski šef, poljoprivrednik Branislav Bane Nedimović. A zašto se igralo pred praznim tribinama na toj, kako se vlastodršci hvale, istorijskoj utakmici? O tome najbolje govori kriminogena fudbalska priča o kojoj srpska javnost ne zna ništa, jer režimski mediji nisu ni slova posvetili događaju kada je nekadašnji prvak Evrope i sveta Crvena zvezda promenila ime u klub Terzić i sinovi. Danas su, naime, da se podsjetimo, sinovi generalnog direktora zvezde, Zvezdana Terzića, Nikša Terzić, službenik bezbedonosno informativne agencije PIA, i njegov brat Kostadin, navodno uhapšeni zbog toga što su pretukli fudbalskog menadžera Uroša Jankovića. Tom prilikom Janković je teško povređen i prebačen u klinički centar gdje je operisan. Kažem da su braća Terzić navodno uhapšeni, jer samo par dana kasnije objavljena je vest da su pušteni da se brane sa slobode, iako je rečeno da im je određen pritvor od 30 dana. Terzić i sinovi su
rezultat apsolutne vladavine Srbijom neostvaranog fudbalskog huligana na mestu predsjednika Aleksandra Vučića. Pa da li ikoga treba podsjećati da je taj mentalno oboleli zvezdi navijač na mestu predsjednika Fudbalskog saveza Srbije do skora, odnosno pre više godina, postavio prvog svog telohranitelja i nekadašnjeg perača automobila Slavišu Kokezu, a na mesto predsjednika nepostojećeg Fudbalskog saveza Kosova i Metohije, tada u isto vreme kriminalca sa srpske liste u Kosovskoj Mitrovici, Milana Radojičića. To se međutim neostvarani fudbalski huligan Vučić u tome se nije zaustavio. Po ugledu na čuvenu sicilijansku mafijašku organizaciju Koza Nostra, postavio je svoje poverenike na najvažnija mesta u klubovima i savezima i tako stvorio srpsku fudbalsku Koza Nostru, ili ti u prevodu Naša stvar. Čoveku koji je uništio srpsku državu i sve institucije srpskog društva nije bilo ni malo teško da uništi fudbalsku organizaciju Srbije. I to vide svi, osim nekadašnjih velikih igrača srpskog fudbala. Danas prave krpe od ljudi, dva Dragana, Čajić i Stojković. Ali, nažalost, to ne vide i većina priučenih naših kolega sportskih novinara. Jer evo šta je napisano u listu jedne poznate kladionice u Beogradu o kvalifikacionoj utakmici za evropsko prvenstvo Švajcarska-Izrael. Citiram. Prva meč lopta za Švajcarce. Izraelcima nemoguća misija posle poraza, pazite sad, u Srbiji u meču sa reprezentacijom Republike Kosovo. Izgleda da je privatna država Srbija, a da to nismo ni znali, postala konfederacija koju čine Republika Srbija i Republika Kosovo. Ipak nije izgleda nama za sve kriv samo Vučić i njegova kriminogena vlast. Zaista bih voleo da znam šta je navelo pisa ovog teksta da napiše nebulozu da je Izrael izgubio u Srbiji od Republike Kosovo. I zašto režimski mediji u Srbiji nisu ni pomenuli veliki uspjeh reprezentacije Kosova koja je u Prištini u svojoj kvalifikacionoj grupi pobedila Izrael sa 1-0. Kao što ti isti mediji, odnosno izveštači njihovi sa prijateljske utakmice Belgija-Srbija, kao što su pravdali novi neuspjeh te privatne selekcije, kako je ja zovem, Čajakirije po predsjedniku Čajiću, privatne selekcije koju vodi mali glumac fudbalskog Napoleona Dragan Stojković Piksi. Naime, u izveštajima nema ni jedne kritičke reči, već se u prvi plan stavljala izjava Stojkovića da su izgubili jer su igrači bili u mislima u Leskovcu, gdje su 4 dana kasnije, kao što smo na početku rekli, igrali sa Bugarskom. Mali Napoleon nastavlja da ratuje u fudbalu, a ne da smišlja strategije i taktike u odnosu na protivnike. Jer posle Crne Gore i pred utakmicu sa Bugarskom izjavljivao je isto. Pucat ćemo u Bugarsku iz svih oružja. Pucalo se u Leskovcu, zaista iz svih oružja, i jedva došlo do rezultata 2-2 kojim je izboren plasman na evropsko prvenstvo. I sada se to veliča kao najveći uspjeh srpskog fudbala, za koji je naravno najzaslužniji glumac fudbalskog Napoleona Dragan Stojković. Zaboravlja se međutim da smo u isto vrijeme izgubili fudbalsku budućnost, jer su u kvalifikacijama za prvenstvo Europe igrača do 21 godine, posle
neviđene bruke i poraza od 1-9 u Engleskoj izgubili i u Beogradu od mladih Engleza sa 0-3. To međutim ne dotiče lažnog prvog stručnjaka srpskog fudbala, neuspešnog imitatora fudbalskog Napoleona, koji za desetak sastavljanja godišnje te privatne selekcije dobija od Fudbalskog saveza Srbije mesečnu platu koju većina ljudi u ovoj zemlji ne može da zaradi za čitav radni vek. Ali ajde da ostavimo neostvarenog fudbalskog stručnjaka Stojkovića da sanja i puca iz svih pružija. Kad god ne ume da stručno odgovori na pitanja novinara. Pogledajmo šta se dešava u lažnoj Superligi Srbije. Iako je direktor Zvezde, koja se sada zove Terzić i sinovi, pred početak prvenstva najavljivao da njegov klub nema konkurenciju u Srbiji i da kreću u osvajanje Evrope posle 15 kola, dakle na polovini šampionata, Partizan vodi na tabeli sa 6 bodova prednosti ispred kluba Terzić i sinovi. To je malo ko očekivao, pogotovo kad se zna da je politički mentor lično duh koji lepti iz Marakane, neostvareni fudbalski huligan, takozvani predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, dao dozvolu da u prelaznom periodu, u letnjem periodu, Zvezda potroši 50 miliona dolara na dovođenje nekih polufabrikata i to se nazvali rekonstrukcija tima. Postoje dve škole mišljenja o tome šta se događa i kako to da ekipa koja je skuplja od one iz Barija, od one Zvezde koja je bila prvak Evrope, kako to da se ostaje iza Partizana 6 bodova, iza Partizana koji nema ni predsjednika već mjesecima i koji po izjavi trenera Igora Dujaja ne plaća igračima ni plate, ni stanove. Igrači, kaže, nemaju ni za mleko, deci. Čitavih 6 bodova je Zvezda iza Partizana. Prva škola mišljenja kaže da je tu da je to u stvari predizborna taktika duha koji lepti iznad Marakane, jer mu kaže se u interesu da vodstvom Partizana na tabeli lažne super lige oraspoloži navijačku armiju Partizana, odnosno taj deo biračkog tela, i da će posle izbora Terzić i sinovi lako dostići i prestići crno-bele. To mišljenje se zasniva i na podatku da je na molbu generalnog direktora Partizana Miloša Vazure na račun kluba Fudbalski savez Srbije uplatio 2 miliona evra za ispunjavanje obaveza prema Evropskoj fudbalskoj uniji. Iako je prvi potpredsjednik saveza poljoprivrednik Bane Nedimović izjavio da savez uvek pomogne svakom klubu kad može, pogotovo onima koji reprezentuju naš fudbal u inostranstvu. Dobro upućeni kažu da se ponovo radi o pomoći Aleksandra Vučića iz privatizovanog budžeta Srbije i da je Fudbalski savez Srbije samo protočni bojler u toj transakciji, kako se to u narodu kaže. Druga škola mišljenja o stanju u lažnoj Superligi Srbije smatra da vodstvo Partizana na tabeli, da je to rezultat stručnog rada trenera Igora Duljaja. Duljaj je naime prvih 15 kola prvenstva sa svojim timom zabeležio 14 pobjeda i jedan nerešeni rezultat i tako kao prvi na tabeli stekao tu značajnu prednost od 6 bodova u odnosu na glavnog rivala koji se sada, rekao smo, zove Terzić i sinovi. Ko je u pravu, vidjet ćemo posle izbora 17. decembra. U svakom slučaju,
drugačije ne može biti. U privatnoj Vučićevoj državi privatan je, odnosno njegov je i fudbalski sport. I kad pomenute izbore 17. decembra, da na kraju kažem, to se mora istaći i podvući. Ako dozvolimo da posle tog 17. decembra 2023. još jedne izbore dočekamo sa listom Aleksandra Vučića na njima, gospodar Vučić će, dok postoji, odlučivati u Srbiji o životu i smrti, a stadioni koje on gradi umjesto škola i bolnica u srpskim varošima, koji nemaju klubove ni u trećoj ligi, nego u četvrtom ranku takmičenja, garantuju građanima hleba i igara kao u doba starog Rima, odakle i potiče ta čuvena izreka. Gospodine Pantiću, kako ocenjujete komentatora na RTS-u na skali 1 do 10 Nemanju Matića, koji komentarisao meč Srbija-Bugarska? Bio je nekako ushićen, kao da smo osvojili u najmanju ruku evropsko prvenstvo, a možda i svetsko. Ja iskreno da kažem, ne gledam televiziju već godinama, decenijama unazad, pa nisam gledao ni taj prenos, ni slušao taj prenos, ali sam video da su se svi na mrežama skandalizovali, da traže da se taj momak, ja mislim Albijan se zove, da se mane čorova posla, jer očigledno da sportsko reporterstvo nije njegov pravi zanat. A naravno, u čitavoj ovoj atmosferi u Srbiji, o kojoj smo malo čas govorili, u srpskom sportu, u fudbalu posebno, da je on podlegao tome i da kao i u ostalom i Dragan Čajić i Dragan Stojković, tom svojom euforijom i dizanjem u nebo jednu bednu igru i bedan rezultat 2-2. Mi smo u svojoj grupi izgubili dva puta od Mađarske i dva puta igrali nerešeno sa Bugarskom, i to u zadnjim minutama, u zadnjim sekundama izvukli nerešeno. I sada ti tu pobedu nad tom Bugarskom, koja je slabija i od Crne Gore, i koja nije mogla... Pa kažem, taj rezultat protiv Bugarske veličaš kao da si prvak Evrope, kao da si postao prvak Evrope. Jasno je kao dan da se radi o udvaranju režimu i Aleksandru Vučiću. Recite nam ono, gospodine Pantiću, Novak Đoković, da li je Vučićev ili ne? Ne, to jasno je kao dan, po tome što je Novak Đoković jedini sportista koji, naš sportista, koji ne dozvoljava da se njegovi uspesi na teniskom terenu politizuju, odnosno da se zloupotrebljavaju u političke svrhe. Naime, on je jedan jedini put bio na onom šampionskom balkonu gradske skupštine, ali pre toga su svi košarkaši sa kojima se on pojavio na balkonu bili na prijemu kod Vučića i čak mu i dodelili dres i medalje i tako dalje. Novaković nije bio na tom prijemu. Viđao se on sa Vučićem, zahvaljivo mu je za podršku koju je dobio dok su mu sudili u Melbourneu, ono za vreme pandemije, ali nikada nije otišao kod njega i uručio mu dres ili ne znam šta, što deli suda kad god pobedi na nekom turniru.
Tako da jasno je ko dan, Novak Đoković je van svih kategorija, što bi se reklo tenisko dete sa druge planete, jer to što je on ostvario ovog mjeseca, prvo u Parizu, zatim u Torinu, osmi put u karijeri, završava godinu na prvo mjesto svjetske teniske rang liste. Istovremeno je obezbedio i prelazak magične granice od, smatralo se, nedostižnih 400 nedelja na prvo mjesto ATP liste. To je zanimljivo, aforističari kažu da je od Đokovića jedino bolji srpski vlastodržac Vučić, koji broji preko 520 nedelja na prvom mjestu srpske političke liste. Ali Novak je zaista sportista sa druge planete i, ponavljam, ne samo najbolji teniser sveta svih vremena, nego i najbolji sportista sveta svih vremena u 21. veku, ako ne i uopšte u istoriji sporta. Gospodine Pantiću, selektor Srbije, fudbalski selektor Dragan Stojković Piksi je indirektno najavio da će verovatno otići sa selektorskog mesta. Sad, da li će to biti do kraja godine, on kaže da mu ugovor traje do kraja 2023. godine tekuće, ili eventualno posle evropskog prvenstva, koliko je to realno? Više nego realno. I zašto on beži sa te pozicije? Niko ga ne tera. Pa beži zato što je i njemu jasno da nema pojma o tom poslu, o struci trenerskoj. Jeste bio veliki igrač, to niko ne spori. Čak da mnogi smatraju i najboljim igračem Srbije svih vremena. Ali osim tog igračkog autoriteta, on nema ni jedan drugi kvalitet za prvog stručnjaka Fudbalskog saveza Srbije. Ni jedne Fudbalskog saveza, nego uopšte za trenera. Ni jedan drugi kvalitet. Pa evo to što sam pomenuo. Nikada on na konferencijama za novinare ne objašnjava stručno kako će igrati reprezentacija koju on vodi i u odnosu na protivnika stručno, nego te floskule i te fraze, pucat ćemo iz svih oružja, igrat ćemo napadački fudbal, to je dokaz da on nema pojma o struci, jer u savremenom fudbalu nema više napadačkog i katanađa ili odbrambenog fudbala, nego jasno je, to je FIFA objavila posle prvenstva sveta u Kataru, da je trend fudbalski da se razmak između posljednjeg igrača odbrane u nekom timu i prvog čovjeka napada u tom timu smanjuje sve više i više. Svetski prvak Argentina je taj razmak imala 30 metara. Dakle, 30 metara od posljednjeg igrača odbrane do prvog igrača napada, centar fora. 30 metara. To znači da je kompletan tim na tom potezu od 30 metara i kad je u napadu i kad je u odbrani. Za razliku od Argentine, pa čak i Maroka, koji je najveće iznenađenje svjetskog prvenstva u Kataru, igrali su u polufinalu, njihov razmak je 25 metara. Za razliku od njih, Srpska, jedino je srpska reprezentacija pod vodstvom Dragana Stojkovića imala taj razmak od 80 metara. A znate šta to znači?
To znači da kad se izgubi lopta u napadu, duva promaja u redovima naše reprezentacije i ljudi iz kontranapada, u ostalom tako smo protiv Kameruna posle vodstva od 3-1 i došli do 3-3 i tako smo i gubili od Švajcarske i tako dalje i tako dalje. Znači, Dragan Stojković Piksi nema pojma o trenerskom poslu. Gospodine Pantiću, šta je još tragikomično što sam čuo, gospodin Dragan Džajić, predsjednik Fudbalskog saveza Srbije, izjavio je da nije upućen i da ne zna do kada, odnosno kada ističe ugovor Draganu Stojkoviću. On kao predsjednik Fudbalskog saveza, on to ne zna, to je zaista bizarno. Ne, samo to. On nije zadužen da bilo šta vodi, da on niti ima ideju uopšte da nešto napravi u fudbalu kao čelni čovjek Fudbalskog saveza. U ostalom, rekoh malo čas, Nedimović je pravi čelnik Fudbalskog saveza Srbije, a Dragan Džajić je običan fikus, kako se to kaže, ukras Fudbalskog saveza zbog imena, jer setimo se kako je izabran. Pa prvo je Savez Beograda kandidovao i jednoglasno je Skupština Fudbalskog saveza Srbije prihvatila da predsjednik bude Nenad Bjeković, koji je bio zamjenik ovoga dotadašnjeg predsjednika, kako se zvao, do Džajića. Ko je pre Džajića bio predsjednik? Predsjednik, ja ne mogu da se setim ni ime. Pre Džajić je bio Kokeza. A da, Kokeza, nisam mogao da se setim, zato što je Savez bio bez predsjednika kad je Kokeza otišao, pobegao u inostranstvo kao lopov, jer kao ukrao je to, je lično njegov kum Vučić rekao da je ukrao s pomoć direktora carine 640 miliona eura. I onda kao takav lopov je zbrisao sa tolikom lovom, znači nije uhapšen, nije procesuiran. I onda je to mesto predsjednika bilo upražnjeno i zato ja nisam mogu da se setim da je u pitanju Kokeza. I onda, evo da završim, znači sve je skupština dogovorena, izborna skupština, svi su jednoglasno prihvatili da jedini kandidat za predsjednika bude Nenad Bjeković, a onda su Delije, koji su vlasnici Zvezde, neformalni, odnosno vođe Delija, rekle Vučiću, pred kojima on ima kompleks inferiornosti, oni su za njega zakon i šta oni kažu, to je, jer oni su na početku odmah upali u njegov kabinet i rekli mu, mi smo oterali s vlasti Miloševića, ti si za nas luk i voda, tebe ćemo još lakše da oteramo. I od tada on je mali, to je izjavio više puta, mali i slab i nema snage da privatizuje Zvezdu i Partizan, a to su mu rekli da mora da izjavi baš te vođe Delija. Te Delije su ga zvali i rekli mu da ne može Bjeković biti predsjednik Saveza i onda je on već zakazan u Skupštinu, naredio je svojim ovim članovima Srpske napredne stranke koji su delegati u Skupštini Fudbalskog saveza, da ne dođu na izbornu Skupštinu i tako je izborna Skupština odložena, održana redovna na kojoj je kandidovan Nedimović za predsjednika, ali s druge strane se pojavio i Nemanja Vidić i naravno kad je video Vučić da je cela Srbija stala uz kandidaturu Nemanje Vidića, onda je on da bi parirao toj odluci naredio Čajiću, koga su oni Nikolić abolirali od sudskog procesa, ne od zatvora, nego od sudskog procesa, što je protivzakonito, i od tada je Džajić
njihov dužnik i oni rade s njim šta hoće. Naredio je da zbog velikog imena fudbalskog Čajić se kandiduje i Čajić se kandidovao i tako je izabran. Ali u isto vreme Nedimović je postao potpredsednik i služi zapravo Vučiću za sve finansijske poslove preko Saveza. Gospodine Pantiću, da li posle svega možemo da kažemo da je u stvari Aleksandar Vučić predsednik Fudbalskog saveza Srbije? Tako je! Aleksandar Vučić je direktor i glavni urednik svih medija, on je predsednik svih sudova, on je predsednik i Olimpijskog komiteta i Fudbalskog saveza i svega što postoji u Srbiji. On je glavni urednik i nadajmo se, nadajmo se da će to sve biti do 17. decembra. A ako i dalje bude na čelu, on će zaista dok postoji gospodariti Srbiju. A da li ste vi za to da gospodin Nemanja Vidić bude predsednik Fudbalskog saveza i hipotetički ako bi bio predsednik, da li bi zaista doprinao značajnom boljitku srpskog fudbala? Ne, dok je na čelu Srbije neostvareni fudbalski huligan, kako ga ja zovem, jer nisu mu dali da bude ni vođa Delije na Novom Beogradu. Sad može. Kad sam pitao jednog od tih vođa Delija zašto mu niste dali, kaže nije dostojan. Kako nije dostojan da vođu? Pa kaže nije dostojan. Evo kaže kakav je, na primer, zašto nije dostojan. Kad smo mu rekli da ne može da bude vođa, jer nije vođa, on je otišao u neki kafić na Novom Beogradu koji vode partizanovci, partizanovi navijači, i počeo da provocira te grobare i oni su ga pretukli, njih desetak. Onda je on došao kod ovih vođa Delije i rekao, evo šta sad kažete? Ko bi od vas smeo da se tuče sa desetoricom grobara? Onda su mu ovi rekli, budava jedna, pa tek sad si pokazao da nisi za vođu. Jer samo lud čovek ide da se tuče sam sa desetoricom. Eto, takav čovek je sada na čelu Srbije, odlučuje o svemu, o životu i smrti svih nas građana i nikakav Vidić, 10 Vidića da dođe i da uđe u skupštinu i u izvršni odbor Fudbalskog saveza ne bi mogli ništa da učine, jer kompletnu vlast drži Aleksandar Vučić. Gospodine Pantiću, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vama, živjeli.